Poštovani gledalci, pratite Kraljevačku hroniku na programu u televiziji Melos. Danas je održana 7. sednica privremenog organa grada Kraljeva, a na dnevnom redu je bilo 12 tačaka, od kojih se prvo odnosila na nacrt odluke budžeta grada za 2024. godinu. Prva tačka današnje sednice privremenog organa grada Kraljeva se odnosila na utvrđivanje nacrta odluke o budžetu grada Kraljeva za 2024. godinu. Nacrt odluke su članovi privremenog organa jednoglasno usvojili. Pravni osnov za donošenje odluke o budžetu grada Kraljeva za 2024. godinu sadržan je u odredbama odluke Vlade Republike Srbije o raspuštanju Skupštine grada Kraljeva i obrazovanju privremenog organa grada Kraljeva, rešenja Vlade Republike Srbije o imenovanju predsednika i članova privremenog organa grada Kraljeva, poslovniku o radu privremenog organa grada Kraljeva i odluke o poveravanju poslova predsedniku privremenog organa grada Kraljeva. Ukupni prihodi i primanja od prodaje nefinansijske imovine u odluci utvrđeni su u iznosu od 5 milijardi 348 miliona dinara, dok su ukupni rashodi utvrđeni u iznosu od 5 milijardi 869 miliona dinara. Razlika se pokriva suficitom iz 2023. godine i on iznosi, za sad planirani suficit iznosi 520 miliona dinara. Po završnom računu očekujemo da će biti i veći. U strukturi prihoda najveće učešće imaju poreski prihodi od 4 milijarde 141 milijuna dinara, gde je učešće poreza na zarade 2 milijarde 650 milijuna dinara. Što se tiče rashoda, znači oni rashodi iznose 5 milijardi 869 milijuna dinara i najveći deo odnosi na rashode za zaposlene 1 milijardu 162 milijuna dinara, zatim korišćenje usluga i roba 1 milijardu 914 milijuna dinara, onda transfer ostalim nivoima vlasti 756 milijuna dinara i za kapitalne investicije je planirano 1 milijardu 63 milijuna dinara. Budžetom su planirane i sufinansiranje javnih komunalnih preduzeća. Javno komunalno preduzeće Pijaca dobiti 20 milijuna dinara, javno energetsko preduzeće Toplana 80 milijuna dinara, Čistoća 33 milijuna dinara i Vodovod 16 milijuna dinara za finansiranje jedne rate kredita. Za oblast poljoprivrede je planirano izdvajanje iz budžeta u iznosu od 95 miliona dinara plus sredstva za komasaciju u iznosu od 36 miliona dinara. Za projekat Maglič, pored sredstava Ministarstva građevinarstva u iznosu od 451 miliona dinara, iz budžeta će biti izdvajano još 23 miliona 800 hiljada dinara. Za privatne vrtiće se odvaja 100 miliona dinara, za javno informisanje 40 miliona dinara, to je za 10 miliona dinara više nego prošle godine, za sport 120 miliona dinara, za verske zajednice 20 miliona dinara i tako dalje. Znači, takođe je planirano i za dom zdravlja i apotekarsku ustanovu su planirane sredstva od 8, odnosno 22 miliona dinara. Nacrt odluke o budžetu će biti na uvid javnosti 10 dana, a 19. decembra je zakazana javna rasprava. Članovi privremenog organa su na današnjoj sednici dali saglasnost mesne zajednice Dragocinci za plaćanje i sredstava sa računa mesne zajednice kako bi postavili ogradu na objektu na parceli gde je i mesna zajednica. Usvojeni predlog rešenja o utvrđivanju mesta i uslova za prodaju robe za novogodišnje i božićne praznike. Javne površine se mogu za te namene zauzeti od 15. decembra do 13. januara 2024. godine. Tezge će postaviti javno komunalno preduzeće Pijaca, kante za smeće i javno komunalno preduzeće Čistoće. Članovi privremenog organa grada Kraljeva su danas dali i saglasnost na odluku nadzornog odbora javnokomunalnog preduzeća Pijaca o pokriću gubitka u iznosu od 7 milijona 958 440 dinara iz neraspoređene dobiti i zakonskih rezervi. Radovi na rušenju starih zgrada u Dositejevoj ulici, koje su oštećene u zemljotresu, su započeli kako bi se pripremio teren za sledeću fazu gradnje, pa je danas na sednici privremenog organa grada Kraljeva usvojen predlog rešenja o imenovanju predstavnika i zamenika predstavnika investitora grada Kraljeva, a radi realizacije ugovora. Izvođač radova za novu fazu gradnje je isti kao i u prvoj. Članovi privremenog organa su dali saglasnost preduzeću Telekom Srbije za izvođenje radova, zašto su oni u obavezi da gradu daju i određenu nadoknadu. Na sednici je usvojeni predlog da pretplatna cena službenog lista grada Kraljeva bude 6.000 dinara, a takođe je usvojeni predlog da se za člana Upravnog odbora Kulturnog centra Ribnica imenuje Olivera Marijanović. Prihvaćena je inicijativa javnokomunalnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta za rekonstrukciju kolovozne konstrukcije ulica i nekategorisanih puteva uz 15% učešća građana, a kako se čulo na sednici, za ovu svrhu je opredeljeno oko 150 putnih pravaca. Sa 4 glasa za i jednim uzdržanim je na sednici prihvaćen predlog odluke o finansiranju dobrovoljnog vatrogastva.
Jednoglasno je usvojen i predlog odluke o socijalnoj zaštiti. Danas je u prostorijama Gradskog odbora Srpske napredne stranke održana konferencija za novinare, a tema je bila demanti ove stranke zbog uvreda upućenih kandidatkinje za narodnu poslanicu Snežani Jovanović. U poslednje vreme primećuje se sve više napada na članove SNS-a. O jednom od njih govorila je danas Snežana Jovanović. Pre par dana je na društvenoj mreži izvesni Dragan Vidaković zvani Mrki objavio jedan post u kome se nalazi snimak za koji tvrdi da se u njemu nalazi član moje porodice i da sa nekakvog krova pomoćnog objekta uzima nešto za što on tvrdi da je nekakva nedozvoljena substanca, ajde da ne nazovemo sada u ovom trenutku stvari pravim imenom. To je snimak koji je već par dana postao na društvenim mrežama i nastao je, kako sam kasnije saznala, isključivo šale radi. Ono što svakako jeste istina je da se na tom snimku ne nalazi niko od članova moje porodice, niti se nalaze bilo kakve nedozvoljene supstance. Imam snimak koji je snimljen, dakle, par sati pre tog spornog trenutka. Sliku sa tog snimka imam danas u rukama i ova slika dokazuje da se na krovu ovog pomoćnog objekta nalazi ništa drugo nego parče izlomljenog crepa. Dakle, ovo parče izlomljenog crepa je za našu opoziciju nedozvoljena supstanca. Jer to dozvoljava da oni na taj način skupljaju jeftine političke poene. Ova slika je dokaz njihove kampanje i ova slika je dokaz na koji način oni obmanjuju naše sugrađane. U objavi o kojoj se govori kasnije je Snežana okarakterisana kao nemoralna žena i ljubavnica. Da li je moguće da danas, da svaka žena koja se nalazi u politici, koja se nalazi na bilo kom visokom položaju, bude okarakterisana kao nekakva ljubavnica? I to je danas postala normalnost. To se danas čak i ne demantuje. E pa treba da se demantuje. To je uvreda. To je uvreda za nas žene i posle mi govorimo o položaju žena u politici. Danas sam ja žrtva. Sutra će biti bilo ko od ovih žena koje se nalaze danas iza mene. Tu sam da zaštitim interese i da zaštitim sve žene i u politici i van nje. Nijedna žena ne treba da trpi nasilje. Snežana je poručila da ako neko mora da trpi uvrede, neka to bude ona, a ne njena porodica. Važno je da mnoštvu sadržaja koje se pojavljaju na društvenim mrežama ne verujemo slepo, a prema rečima naše sagovornice, neistine i uvrede nisu i neće biti politika Srpske napredne stranke. Ogroman požar izbio je na porodičnoj kući Spasića u Kraljevu, a vatrena stihija iza sebe je ostavila potpunu pustoš. Sedmočlana porodica je pred sam početak zime ostala bez krova nad glavom. Plamen je zahvatio čitav krov i ceo gornji sprat preko 100 kvadrata. Kako je bila lamperija, sve je izgorelo. U trenutku izbijanja požara, svi sem oca i brata koji rade na terenu su bili unutra, a na svu sreću na vreme su izašli najbolje. Najbitnije je samo da krov saniramo što pre, kako bi spasili bar ono što je ostalo čitavo, rekla je za Rinu Katarina Spasić. Spasići su trenutno smešteni kod komšija koji su im kao i brojni prijatelji izašli u susret, ali im je potrebna pomoć dobrih ljudi. Broj računa na koji možete uplatiti novac ukoliko želite da pomognete ovoj sedmočlanoj porodici je 200-1322-96774-41. Lidl mreža u Srbiji od danas je bogatija za dve nove prodavnice koje su otvorene u Kraljevu i na Zlatiboru. Lidl je ove godine proslavio peti rođendan u Srbiji i godinu završava sa 70 prodavnica u čak 40 gradova i više od 3300 zaposlenih. Dugo očekivana prodavnica Lidl danas je otvorena i u našem gradu i to u Karađorđevoj ulici. Ogroman red u 8 sati ujutru ispred Lidlove prodavnice pokazuje koliko su Kraljevčani sa nestrpljenjem čekali da se Lidl otvori i u našem gradu. Nakon 5 godina poslovanja u Srbiji, u Kraljevu je otvorena 70. Lidlova prodavnica, a isti objekat danas je otvoren i na Zlatiboru. Raznolik asortiman robe široke potrošnje sada je pred Kraljevčanima, a 30 sugrađana je našla zaposlenje u Lidlovoj prodavnici, koji će, kako je najavljeno, imati privatno zdravstveno osiguranje i plaćanje svakog minuta preko vremenog rada.
Lidlova politika jeste da nudimo zaista proizvode sa najboljim odnosom cene i kvaliteta i kada kažem odabran asortiman, to znači da mi našim potrošačima želimo da pružimo jednostavnu i brzu kupovinu. Ako ste navikli negde da ima 10-20 različitih vrsta nekog proizvoda, kod nas je to već svedeno na 1, 2, 3 i prosto ta kupovina je brža i brže se prolazi kroz rafove i kroz samu kasu. Tako da prosto cela ta kupovina ne traje toliko dugo. Odabran asortiman je negde oko 2800 artikala, od čega više od 600 proizvoda je zapravo od domaćih dobavljača iz Srbije. Kompanija Lidl kao deo nemačke Schwarz grupe posluje u 32 zemlje širom sveta, a posle otvaranja objekta u Kraljevu, Lidl u Srbiji sada ima 70 prodavnica u čak 40 gradova. Ono što je meni od osobitog značaja danas jeste to što ovde imate veliki broj nemačkih proizvoda koji su jako kvalitetni, ali postoji mnogo proizvoda iz same Srbije koji se prodaju u Lidlovim prodavnicama u Beogradu, Nišu, Kragujevcu, Kruševcu, Kraljevu, ali zbog svog kvaliteta se prodaju i u Lidlovim prodavnicama u drugim zemljama. I to treba da bude cilj svih proizvođača hrane u Srbiji. Prodavnica Lidl u Kraljevu nalazi se u Karađorđevoj ulici 153, a zbog otvaranja neki proizvodi, kako je najavila Šundić, narednih nekoliko sedmica biće na specijalnom sniženju. Povodom otvaranja, kompanija Lidl obezbedila je i svim majkama koje se porode u opšte bolnici Studenica Kraljevo od danas pa do 13. decembra bebinu čarobnu kutiju, paket proizvoda za mami i bebe za ugodnije prve dane roditeljstva. Predstavljamo vam Biostilov Liver Protect doktora Majića. Prirodan slovenački proizvod visokog kvaliteta i jedinstvenog sastava za čišćenje i regeneraciju jetre. Poručite odmah i čeka vas 20% popusta i besplatna poštarina. Tražite kvalitetan računar za gaming ili poslovnu upotrebu, a pristupačne cene? U Usponu vas čeka raznovrsna ponuda koja garantuje najbolji odnos cene i kvaliteta. Naše računare možete pronaći i u svakom većem distributivnom lancu. Posetite Uspon maloprodajne objekte u Čačku, Užicu, Kraljevu, Gornjem Milanovcu, Raškoj ili pogledajte ponudu na online shopu uspon.rs i pronađite baš ono što vam je potrebno. Zabrana pušenja u zatvorenim prostorima, kao što su kafići, restorani, kafane i ostali objekti zatvorenog tipa koji nisu bili predviđeni zakonom 2010. godine, kada je Srbija dobila zakon o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu, očekuje se da uskoro zaživi u praksi. Ministarka Danica Grujičić naglašava da će sve isto važiti i za elektronske cigarete i da na ministarstvu ostaje da definišu pravilnik za otvoreni prostor. Cilj seminara Ključni izazovi za privredu na putu zelene transformacije je da se privrednici pravovremeno informišu o najvažnijim aspektima održivog poslovanja, mogućnostima dekarbonizacije i zelene transformacije, a također i da se pripreme za obaveze koje ih očekuju kroz primjenu propisa u oblasti klimatskih promjena i životne sredine. Jedan od propisa je i CBAM uredba, odnosno mehanizam prekograničnog prilagođavanja ugljenika. To je praktično propis koji obavezuje sve naše izvoznike iz pet, odnosno šest industrija, to su aluminijum, gvožđe, čelik, cement, đubriva, električna energija i vodonik, da prilikom izvoza svojih proizvoda koji su eksplicitno navedeni u prilogu ove uredbe, moraju da izveste svog partnera u Europskoj uniji o ugrađenim emisijama ugljendioksida. To je jedna novina koja je praktično do sada važila samo za one koji su iz Europske unije i koji su u okviru takozvanog EU ETS sistema izveštavali o ugrađenim emisijama. Mi sada imamo situaciju da, ovo se naravno ne odnosi samo na Srbiju, odnosi se na ceo svet. Evropska unija uvela propis koji se odnosi na sve one koji žele da uvoze u Evropsku uniju proizvode koje sam pobrojao. To će biti obaveza i za naše proizvođače i naš zadatak je ovde da informišemo naše privrednike šta je to što ih očekuje, kako taj izveštaj treba da izgleda
i na koji način da praktično organizuju svoje poslovanje kako bi se pripremili na ovu obavezu. Privrednici su i do sada imali obavezu izveštavanja Ministarstva za zaštitu životne sredine po pitanju svih emisija, ali se sada radi o svim emisijama ugljendioksida, odnosno svih gasova sa efektom staklene bašte, što će sigurno iziskivati nove troškove privrednicima. Možda će negdje biti potrebna nabavka nekakve opreme za monitoring, možda će biti potrebna određena reorganizacija unutar kompanije. Mi obično savjetujemo kompanije da organizuju svoje poslovanje tako što naprave različite timove ljudi iz različitih sektora, potrebno je prikupiti odgovarajuće podatke koji su definisani ovom uredbom, da kažem pripremiti ih u okviru odgovarajućeg izveštaja. Negdje će biti potrebno, jer sam proces dekarbonizacije je zahtevan i finansijski. Evropska unija je predvidjela kroz najnoviji objavljeni plan rasta, znači za Zapadni Balkan, za sve zemlje Zapadnog Balkana, pripremila je određeni paket finansijskih mera. To je negdje oko 6 milijardi evra predviđeno. Od toga je 4 milijarde predviđeno, čini mi se, za grantove, odnosno 2 milijarde za grantove, a 4 milijarde kroz kredite. U svakom slučaju, to je novac koji bi trebalo pametno iskoristiti upravo za proces dekarbonizacije. Da bi privrednicima bilo lakše da se prilagode novoj uredbi, tu je i pomoć sertifikacionih i konsultantskih kuća, ali bi sigurno prva adresa bila Privredna komora. Ja sam projekt menadžer Responsible Business Hub-a koji je Privredna komora Srbije pokrenula početkom ove godine. Neki poziv i povod za osnivanje Responsible Business Hub-a jeste bio početak važenja nemačkog zakona o dužnoj pažnji u lancima snabdevanja, dužna pažnja ili možda nekima više poznatije kao due diligence. I to je sad jedan potpuno novi trend koji se javlja u zakonodavnoj regulativi Evropske unije. Nemačka je jedna od zemalja koja je donela ovaj zakon, slede i druge, a sve je kao uvod za Evropsku direktivu, to je regulativu koja će važiti za sve proizvode i usluge koji se plasiraju na tržište Evropske unije. I šta to u stvari podrazumeva? To je odgovornost koji se kroz regulatorni okvir prenosi na krajnje kupce, to je na proizvođače, brendove, da se brinu o poštovanju ljudskih prava i o zaštiti životne sredine u celokupnom svom lancu snabdevanja. Znači, onaj krajnji proizvod treba da bude nastao u takvom lancu snabdevanja, to je da kompanije koje učestvuju u njegovoj proizvodnji, poštuju ljudska prava i čine sve da zaštite životnu sredinu. Sad kad pričamo, mi radimo savjetodavnu i pomoć kompanijama, prvo da razumeju tu regulativu, o čemu se radi, da li na njih utiče, i u poslednje vreme smo se aktivirali da pojačamo konsultantsku zajednicu u oblasti merenja karbonskog otiska, pošto je to jedan od preduslova da bi se u stvari uradio i ove izveštaje za CBAM regulativu koju ste vi pomenuli, i imali smo već jedan krug obuke konsultanata koji su prvenstveno namenjeni malim i srednjim firmama. Priznaćemo, njima treba najviše pomoći, velike kompanije su već negde tu i sposobne same i finansijski i sa kadrovima da izađu u susret ovim zahtevima, a sad je u toku pilot projekat gde su konsultanti koji su prošli obuku ponudili besplatnu uslugu merenja karbonskog otiska malim i srednjim kompanijama i već ulazimo u drugi ciklus obuke konsultanata. Za sada postoji niz nedoumica i brojnih pitanja privrednika vezanih za svu uredbu, ali zato ovakvi seminari služe da se pojedini pitanje razjasne i privredni subjekti informišu. Neki su već u svom poslovanju i ranije morali da primene niz uredbi koje se odnose na zaštitu životne okoline, poput rudnika olova i cinka na rudniku u Gornjem Milanovcu. Mi nismo, da kažem, među onih prvih šest delatnosti koji će morati da šalju izveštaj, ja mislim da je to tamo 2024. ili 6. ne znam koje godine, ali smo, znajući da će to doći sigurno, da će se to proširiti svuda, mi smo ušli u priču da vidimo kako stojimo i šta da očekujemo, jer je metodologija strahovito komplikovana. To su znači nije to samo, da kažem, naša proizvodnja i naši troškovi, to je jednostavno pratiti. Međutim, mi smo u obavezi da kontrolišemo i dobavljače i njihov način prevoza i njihova vozila i njihovu ambalažu i skladištenje, poreklo goriva, poreklo električne energije. Znači, veoma je komplikovano.
Znači nismo obveznici, nismo obavezni, ali kao izvoznici koncentrata očekujemo da će se to veoma, veoma brzo pojaviti i da će naši kupci tražiti, molim vas da li možete da nam pošaljete koliki je vaš stepen karbonizacije, odnosno dekarbonizacije. Smatram da je naš problem na nivou Srbije, najveće to je električna energija, jer kao što znate 60% energije potiče od termoelektrana. Privreda može da učini veoma malo da taj stepen smanji. Jer mi gdje god da se budemo pojavili, prvo što oni gledaju to je to. Kadrovski smo već pripremljeni za nove propise, zapošljavamo nekoliko ekologa, ali će nove uredbe sigurno iziskivati i nove troškove, kaže naš sagovornik. To je bilo pitanje stvarno izbora kadrova, jer su oni hteli da rade i oni su išli na predavanja, išli su na kongres i tako dalje i videli su šta se dešava. Znači isto kao ovo za dekarbonizaciju, iako ne moramo, mi vidimo šta je i bit ćemo spremni. A naravno da će biti troškova ne toliko direktni, jer mi moramo, na primjer, angažavati neku kuću koja će da bude konsultant i tako dalje, koja ima sve tvoje troškove, ali troškovi će verovatno da se pojave na kraju kada mi budemo sve to uradili i kada budemo hteli da, ili bilo ko od naše privrede kada bude hteo da izveze, i onda će reći aha, vi imate toliki i toliki procenat kod vas ovog ugljen dioksida, to će da vas košta toliko i to će biti regulisano, nažalost, najverovatnije preko taksi. Prva ideja i cilj su u redu da se smanji zagađenje i tako dalje, ali se plašim da se to ne svede na puko plaćanje taksi prema zemljama u kojima se izvozi. Tranzicioni period za primjenu same uredbe traje do 2025. godine, ali u pripremnom periodu postoji obaveza izvještavanja o izvezenoj količini robe i ugrađenim emisijama CO2 za određeni proizvod, pa će tako prvi izveštaj privredni subjekti morati da podnesu već 31. januara 2024. godine, i to za posljednji kvartal 2023. godine. Gradska uprava grada Kraljevo, Odsek za zaštitu životne sredine, u petak 8. decembra u 11:00 na Trgu srpskih ratnika u Kraljevu vršit će podelu besplatnih sadnica građanima kao jednu od mera zaštite na aerozagađenje. Delit će se jedna sadnica po osobi. Projekat je finansiran iz budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. U svečanoj sali Gradske uprave grada Kraljeva 38 polaznika koji su završili besplatne kurseve ili obuke za mlade sa teritorije grada Kraljeva, a u sklopu projekta Obukom do posla, dobilo je sertifikate. Ovaj projekat finansiralo je Ministarstvo turizma i omladine Vlade Republike Srbije uz sufinansiranje grada Kraljeva. Manikir, pedikir, mesar, IT stručnjak, samo su neka od zanimanja koje su ponuđena mladima u Kraljevu da se besplatno obuče u okviru projekta Obukom do posla. Njih 38 dobilo je danas sertifikat. Ja sam Milica Manojlović, završila sam obuku za manikir sa nadogradnjom. Jako lepo iskustvo i želela bih da se zahvalim na mogućnosti da se obučavamo mi mladi. Bilo je jako lepo, preko Akademije Oxford smo završili. Ovo je, da kažem, drugi put zaredom da dobijamo sredstva od Ministarstva turizma i omladine. Što se tiče samih obuka, one su trajale od septembra meseca do novembra, tako da 38 polaznika je uspešno završilo obuke i oni će danas dobiti sertifikate koji će im pomoći da se lakše plasiraju na tržište, pre svega rada, nadamo se nekom i novom zaposlenju, tako da evo očekujemo u narednom periodu i nova zaposlenja od ovih mladih koji su stekli nova znanja. Grad Kraljevo već godinama uspešno sarađuje sa Ministarstvom omladine, sa kojima su uspjeli da realizuju brojne projekte. Zajedno sa Ministarstvom omladine obezbedili smo finansijska sredstva za prekvalifikaciju u deficitarno zanimanje zavarivača. Tako da su mladi ljudi koji nisu imali posao ili su imali posao koji nije bio dovoljno plaćen, dobili ove sertifikate sa kojim i u inostranstvu, ali i u Srbiji, veoma dobro možete da zaradite. Mi smo nastavili saradnju sa Ministarstvom omladine kako bismo pomogli mladim ljudima da steknu adekvatna znanja, i ove godine smo dobili 2.200.000 dinara od ministarstva, a grad Kraljevo obezbedio dodatnih 1.000.000 dinara i ukupno 38 mladih ljudi koji imaju od 15 do 35 godina dobili su mogućnost da steknu nova znanja.
Osnovni cilj projekta je realizacija programa stručnog osposobljavanja mladih za određena zanimanja koje su im potrebna kako bi im se olakšalo zapošljavanje kod poslodavca, ali i da se stručno osposobe za pokretanje sopstvenog posla. Kraljevačko pozorište i grad Kraljevo organizovali su poklon predstavu našim najstarijim sugrađanima. Osim predstava, predsjednik privremenog organa grada, dr. Predrag Terzić, najavio da će u budućnosti organizovati i koncerte različitih kulturno-umetničkih društava, kao i izgradnju novih domova kulture. Najstariji građani Kraljeva sinoć su imali priliku da besplatno pogledaju predstavu Dr. Feller. Poznato je da je decembar mjesec poklona, te tako i ova monokomedija bila poklon grada Kraljeva. Tokom godine, u svakom mjesecu, mi imamo bar jednu predstavu koja je poklon penzionerima. Između ostalog, penzioneri u našem pozorištu imaju i tu privilegiju da mogu da kupe karte po povoljnim cenama i vrlo smo otvoreni da vrlo često i kad god oni kažu i ukažu na te neke svoje potrebe da dobiju besplatne ulaznice. Međutim, ja moram da podvučem da svega toga ne bi bilo da Kraljevačko pozorište nema više decenijsku stabilnu podršku od strane grada. Grad Kraljevo je prepoznao pozorište kao jednu bitnu i značajnu kulturnu instituciju, odnosno instituciju kulture, i mi rastemo iz godine u godinu. Predsjednik privremenog organa grada, dr. Predrag Terzić, istakao je da će grad organizovati predstave kao i koncerte i u domovima kulture na seoskim područjima. Grad Kraljevo u posljednjih nekoliko godina više puta organizovao posebne predstave za penzionere koje su bile besplatne. To je bio naš način da se zahvalimo ljudima koji su godinama i decenijama radili u kraljevačkim preduzećima i koji su zaslužni za sve ono što mi danas imamo u našem gradu. Oni su radili u fabrikama koje danas nažalost ne postoje, u Magnohromu, u fabrici vagona, Kablaru, Jasenu i čitavom nizu drugih preduzeća koji su pljačkaškim privatizacijama uništeni i koji su nažalost ostajali bez posla. Ali danas, zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću, penzije prate plate. One rastu iz dana u dan, ali ipak treba reći da penzioneri imaju druge troškove koje mi mlađi nemamo. Potrebno je da penzioneri kupe i lekove, jer retko koji čovjek u 65. 70. 75. ili 80. godini je zdrav, tako da oni izdvajaju i značajna financijska sredstva za lekove i druge medicinske preparate. Predstavu je igrao glumac Dragan Boža Marjanović, koga su građani gledali i u brojnim poznatim televizijskim serijama, poput Ubice mog oca, Bunar, Crveni mjesec i druge. Poklon, kao i sama predstava, dopala se penzionerima, koji su sinoć kvalitetno ispunili svoje vreme. Mi kao udruženje smo dobijali prošle godine ove besplatne ove karte i dolazili smo i danas smo došli i u buduće kad nam pozorište pozove, kad nam omogući, mi ćemo da dođemo i van besplatnih dolazimo. Toliko. Šta volite da gledate u pozorištu? Koje su to sve, predstavite? Sve. Sve ne biram, bitno je da nešto novo vidim i nešto lepo. Ideja je fantastična. I penzioneri su oduševljeni i penzioneri, nije ovo ni prvi, a nadam se ni posljednji put, dolazit ćemo mi često, a i dolazili smo prošle godine 3-4 puta, tako da je lepo to i sa vaše, a i sa naše strane. Ulaznice za predstave u Kraljevačkom pozorištu na velikoj sceni uglavnom su 400 dinara, dok su na dečijoj sceni 250 ili 300, u zavisnosti od veličine predstave. Meteorolozi kažu da nas sutra očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, ali uglavnom suvo, a slabe padavine se očekuju još ponegde u brdsko-planinskim predelima, vetar će biti slabo umeren, promenljiv. Najniža temperatura kreteće se od minus 1 do plus 3 stepena, a maksimalna dnevna od 3 do 7 stepeni. To bi bilo sve u današnjoj Kraljevačkoj hronici. Hvala vam što ste nam ukazali ovoga puta pažnju i poverenje.